Kompletno rukovodstvo opštinskog odbora Srpske stranke Zavetnici u Staroj Pazovi prešlo je u Srpsku naprednu stranku. Miroslav Nestorović, donedavni predsjednik opštinskog odbora Zavetnika i član izvršnog odbora te stranke, na konferenciji za medije izjavio je da su ovim činom želeli da daju doprinos borbi Srpske napredne stranke i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Kolike pritiske trpi sam predsjednik Republike Aleksandar Vučić da prizna, da uvede sankcije Rusiji, da pregovara u vezi Kosova i toliko se bori već 10 godina, mislim da nema tu šta više da se priča i da je to politika koja treba da se prati i da se podržava. Predsjednik opštine Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo što su se ovi mladi ljudi odlučili za prelazak u stranku, pogotovo u ovom trenutku. Mi smo zaista zbog toga srećni i smatramo da, evo, vidite sami po sastavu, ovako mladi ljudi da su dobro došli. Na čelu sa njim isto tako mlad čovjek ovdje, Staropazovčani, naši sugrađani, da nadam se da ćemo imati dobru saradnju i da ćemo u buduće zajedno raditi, naravno, u interesu građana opštine Stara Pazova, u interesu građana Republike Srbije, da ćemo pomoći predsjedniku Aleksandru Vučiću u ovim teškim vremenima, da ono što se dešava na ulici od ovih nekoliko desno opredeljenih stranaka, da kroz jedan zajednički nastup svih političkih aktera u Srbiji, Republike Srbije, sada kad su vremena jako teška i jako važna Srbiju, da pomognemo predsjedniku Aleksandru Vučiću u pregovorima, da ne priznamo Kosovo i Metohiju nikada i da ne dozvolimo da Kosovo i Metohija nikad uđe u Ujedinjene nacije. I jedni i drugi nadaju se da će u budućnosti zajednički delovati na dobrobit svih građana opštine Stara Pazova kao i cele Srbije.